Assalamu alaikum, cijenjeni gledaoci, u još jednom izdanju emisije Tahavijska akida. U današnjem druženju govorit ćemo o jednoj od najzanimljivijih, možemo kazati, detalja iz života, odnosno životopisa našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a koja se tiče našeg vjerovanja i koju je imam Tahavi spomenuo u svome dijelu kojeg komentarišemo. Kao i obično, sa nama u studiju je naš gost, magistar Elvedin Husein Bašić. Profesore, salamu alaikum i dobro nam došli u novu izdanju. Wa alaikum salam, rahmetullahi wa barakatuh. Evo, najavio sam gledaocima o čemu se uglavnom radi, znači govorit ćemo o temi koja se tiče Isra i Mirađa. Dovoljno da kažemo interesantna i zabavna tema da naši gledaoci pored male ekrana ostanu i okoriste se ono što ste nam pripremili danas. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Zahvaljujemo Allahu Dželešanu na uputi, na svjetlu i na njegovim dobrotama prema nama za koje znamo i za koje ne znamo. Uzvišeni Allah Dželešanuhu predstavio je sebe svojim robovima putem vjerovjesnika, putem poslanika koji su dostavljali njegove objave i njegove poslanice. Posljednji Božiji poslanik koji je bio u tom nizu plejadi odabranih i izabranih bio je Muhammed alejhi salatu vesselam. I on je kao Božiji poslanik poslan svim ljudima i svim džinima do sudnjega dana. I njegovo poslanstvo i poslanica su važeći, nema vjerovjesnika sa njim ni posljednjega. Biće ljudi koji će govoriti da su vjerovjesnici, ali to nisu. Kao što je najavio u hadisu kog su zabilježili imami Ebu Daud i imam Tirmizi, u kome stoji da je poslanik alejhissalatu vesselam rekao: وَسَيَكُونُ فِي أُمَّتِي كَذَّبُونَ ثَلَاثُونَ, pojavit će se u mome ummetu 30 lažova koji su tvrdiće كُلُّهُمْ يَزُمِنَّهُ نَبِيَ وَنَا خَاتَمُ نَبِيَ وَلَا نَبِيَ بَعْدِ, svi će govoriti mi smo vjerovjesnici, a ja sam pečat svim vjerovjesnicima i nema vjerovjesnika posle mene. Spoznaja Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je temeljna u ovoj našoj vjeri. Jedan od posebno karakterističnih događaja, posebno važnih događaja u životu naših poslanika sallallahu alejhi ve selleme bio je Mirač. Isra i Mirač. To su dva događaja koja su se desila u jednoj noći. Šta je to Isra, a šta je Mirač? Isra, to je noćno putovanje iz Mekke, iz Kabe konkretno, do Mešćidu Laksa'a u Jerusalemu. U jednom dijelu noći, kako to Allah Dželešanu kaže. To putovanje, o njemu se govori u suri El Isra i nosi naziv po tome, cijela sura. Kaže uzvišeni Allah Dželešanu: Subhanellezi esra bi abdihi lejlen min el mesdžidi el haram ila el mesdžidi el aqsa ladzi barakna hawla. Neka je slavljen i veličanstven onaj koji je svoga roba, to jest Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u jednom dijelu noći prenio iz mesdžidi el harama, to je Kaaba, u mesdžidi el aqsa, to je u Jerusalemu, treća džamija po važnosti među muslimanima, čiju smo okolinu blagoslovili i bereket u njoj dali. O čemu se u stvari radi? U čemu je poenta tome? Ali prije toga da kažem, Mirađ je putovanje iz Mešćidu Laksa'a na sedmo nebo do kraja ovoga svijeta, do Njaluka, do Sidretul Muntaha, kako se spominje u Kur'anu. O tom događaju govori se u suri Neđm. Znači, oba ova događaja su spomenuta u Kur'anu. A hadisi koji govore o Isra i Mirađu su također spadaju u mutevatir hadise. A rekli smo da su mutevatir hadisi predanja od Božijeg poslanika koji prenosi generacije na generaciju, tako da je ta vrsta hadisa najjača kada je u pitanju gradacija snage hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem u smislu vjerodostojnosti.
raniji Božji poslanici i do posljednjeg Božjih poslanika iz Benu Israila, Isa alaih salam, između kojeg je bilo 600 godina otprilike između njega i našeg poslanika Muhammeda, svi su bili u blizini Mešćidu Laksa'a, u području Šama. To područje je blagoslovljeno jer je Ibrahim a.s. boravio tu. A Ibrahim a.s. imao dva sina, Ismaila i Ishaka. Po Allahovoj naredbi, Ismaila sa njegovom majkom Hadžerom nastanio je u Mekki kada nije bilo nikoga. I onda je tu se staro arapsko pleme Džurhum sa sjevera arapskog poluostrava nastanilo tu, zatekavši ih kod mjesta gdje bi trebala biti Kaaba, nije bilo Kaabe tu. I po ispravnom mišljenju učenjaka, Kaabu je prvi sagradio Ibrahim. Sva predanja koja govore o tome da su je sagradili meleci, pa Adem, pa ovo, nema i vjerodostojnosti. A imao je drugog sina Ishaka. Ishak je bio nastanjen u Šamu gdje Ibrahim a.s. je bio. U osnovi boravio. U osnovi boravio. Od Ishaka je nastala ta loza poslanička. Jakub, koji je Ishakov sin, koji je u stvari Israil, po kome su dobili njegovi potomci naziv Benu Israil. A onda dolaze u toj lozi svi Božji poslanici o kojima se govori u Kur'anu. Davud, Sulejman, Musa, Harun, Doisa. Isa, ali se nam je zadnji među njima. Jeste. I Mešćidul Aksa bio je vjerski centar, težište objava, poslanstva i svega što se zbivalo u vezi sa tim. Čak je i Božijim poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u početku do čak do hidžre bilo naređeno da kibla mu bude Mešćidul Aksa. To je znači neki period prije nekih 13 godina poslanstva. Mešćidul Aksa. I muslimani su se okretali prema kibli Mešćidul Aksa. To im je bila kibla. Isra je jedan događaj koji naznačava kao uvod u okretanje situacije, u okretanje kible na drugi dio Ibrahimovog potomstva, to je Ismail i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji je Ismailov potomak, a samim tim i Ibrahimov. Alejhim aftalu salati ve selam. To je s te strane simbolika okretanje centra objave, težišta poslanstva na Mekku. S druge strane, kontekst poslanikovog životopisa u kojem se to dogodilo je zaista interesantan. Naime, Isra i Mirađ po preovladavajućem mišljenju desio se 10. godine po objavi, 3 godine prije hidžre. U tom periodu preživjeli su trogodišnju izolaciju. Poslanik alejhiselam i ashabi, čak i mušici koji su potpomagali ih na porodičnim osnovama, bili su izolovani. Jako teška izolacija. Samo što je izolacija prestala, završila, doživljava dva teška udarca. Smrt, odnosno Amidže Ebu Taliba, i to smrt kada on ne prihvata islam, nažalost, i smrt velike i bezgranične podrške, to je njegova supruga Hatidža, radijallahu anha, prva vjernica. To je žena koju je Allah dželešanu po Džebrailu slao selam dok je živa bila. I rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da je obraduje dvorcem u džennetu. I ona je jedna od žena rijetkih koja je obradovana džennetom još dok je živa bila, radijallahu anha. Zatim doživio je treći udarac, a to je odbijanje stanovnika Taifa, i to na vrlo ružan način. Kako se spominje, odbili su njegov poziv, pa su onda nakon toga nagovorili svoje bezumnike, maloumnike, da kamenjem ga protjeraju, da okrvave ga i ostalo. Tada je proučio onu svoju poznatu dovu koja se prenosi u knjigama Sire. Dolazi Mirađ, dolazi ovaj događaj, Isra i Mirađ,
koji poslanika sallallahu alejhi ve sellem učvršćuje, daje mu novu snagu. A spominje se u nekim predanjima da je i ranijim Božijim poslanicima Allah Đelešanu pokazivao čuda svemira, da ih ojača. U suri El-An'am, kada govori o Ibrahimu, alejhi salatu vesselam, Allah Đelešanu je rekao كَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Tako smo Ibrahimu pokazali veličinu, Allahovu vlast nebesa i zemlje. Tako da nekih predanja koji govore o tome da su neka vrsta, naravno ne tako kao mirađ, neku vrstu učvršćenja u viđenju Allahovih čuda i znakova u prirodi, doživljavali, imali i drugi Božji poslanici. Naš poslanik sa selem je imao ovaj događaj, Isra i Mirađ. Isra, rekli smo, to je odlazak iz Mekke, iz Mešidul Harama u Mešidul Aksa. Mešidul Aksa je druga džamija na zemlji. Možda naše gledateljstvo i nije toliko puno upoznato sa historijom te džamije. Mi više poznajemo Kaabu i džamiju poslanika u Medini, jer tamo ljudi odlaze na hač. Allah Đelešanu kaže u suri Ali Imran: "Inna awwala baytin wudi'a lin-nas alladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin." Prva džamija, prva kuća, prva bogomolja koja je napravljena za ljude je ona u Bekki, to je jedan od naziva Mekke. U Mekki, koja je uputa i milost svjetovima i tako dalje. Prva džamija. Upitan je poslanik sa selem koliko je bilo razlike između izgradnje Kabe, Mešćidul Harama, i Mešćidul Aksa u Jerusalemu. Rekao je 40 godina. Znači, druga džamija praktično je Mešćidul Aksa. A nazvan je Mešćidul Aksa jer je u odnosu na Meku i Medinu najudaljeniji od nje. Aksa znači najdalji. Da li ga je izgradio po nekim predanjima i mišljenjima Ibrahim alejhi selam ili je to uradio Jakub, njegov unuk, Allahu alem. Nisam još našao taj podatak precizno, da precizira se, ali je nastao u tom periodu, odmah brzo nakon Kabe. Danas je on još uvijek predmet spora između izraelske države i muslimana, ali još uvijek Mešidul Aksa je u rukama muslimana i oni ga još uvijek drže i tu se klanjaju džume, namazi i ostalo sve što je potrebno. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je opisivao taj odlazak na Isra, da mu je došao Džebrail kada je bio u kući u Mihane. Došli su i zatekao je tu jednu jahalicu koja je bila između konja i mazge veličine. Zvala se Burak. Otprilike je nazvana tako zbog toga što kao munja brzo ide. Kopito stavlja gdje pogled dopire, kaže poslanik sa selem. I poslanik sa selem penji se na tu jahalicu i kreće na putovanje i dolazi, kako Rešenu kaže u suri Nisra, lejlen, u jednom dijelu noći, u djelićima. Brzo. To je mudžiza Allahovog poslanika sa selem. A inače, po preovladavajućem mišljenju kod učenjaka Ehlu Sunneta koje navodi Imam Tahavi ovdje, da je Isra i Mirađ bio u budnom stanju dušom i tijelom. Nije to bilo samo dušom, nije bilo u snu, nije bilo neko snoviđenje i tako dalje. Ne. U budnom stanju dušom i tijelom. A dokaza ima jako puno. Prvo u ajetu samom Allah Dželešanu kaže abdihi, svoga roba. To je izraz koji podrazumijeva i tijelo i dušu. Tijelo i dušu i budno stanje. Druga stvar, da je bilo u snu, mušici se ne bi protivili tom događaju. U snu je moguće vidjeti svašta. Da. Njihovo protivljenje tom događaju, nevjerovanje u taj događaj, je najjasniji dokaz da se radi o budnom stanju, da je poslanik govorio o tome. I da je fizički bio. Tako je. Znači i dušom i tijelom u budnom stanju. Dolazi u Mešćidul Aksa, privezuje Buraka i zatiče tu sve vjerovjesnike i poslanike u Mešćidul Aksa, koji su došli da ga poselame, da priznaju njegovo poslanstvo i tu im je klanjao kao imam namaz. Možda mi se taj namaz spavljamo. Svi vjerovjesnici, poslanici, Muhammed, alaih salatu se nam ima. Nakon toga, to je Isra, dolazi
uzdizanje na sedmo nebo. To je mirađ. Mirađ u prevodu na našem jeziku može se prevesti kao uzdignuće. Ili po nekima čak kada tumači tu riječ kažu to je nešto kao da je postavljeno poslaniku kao stepenice, kao nešto za uzdizanje u visine. Mi kažemo kao za sve tekstove, u prošloj emisiji smo govorili o vjerovanju, tekstove koji govore o tome, da ih prihvatamo onako kako su došli bez iskrivljavanja, bez tumačenja. To je mudžiza Božijih poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, a uzvišeni Allah dželešanu je taj koji nešto kad hoće kaže budi i ono bude. On je taj koji je svemoćan. Uzdizanje naravno krenulo sa Džebrajlom. Ne spominje se u tekstovima da je bilo sa Burakom. Do prvog do zemaljskog neba. Iz tih tekstova možemo mnogo naučiti o svemiru. Prvo što možemo naučiti o svemiru jeste da nebesa ima sedam, što se u Koranu jasno spominje na mnogo mjesta. Zatim možemo naučiti također da nebesa nisu prazan prostor, da nebesa imaju svoj svod, znači građevinu koja ima svoje kapije. Jer poslanik alejhiselatu vesselam jasno naglašava da je sa Džebrajlom došao do prve kapije, da je do kapije nebeskog, ovog zemaljskog neba, da je zatražio dozvolu za ulazak i da postoje meleci čuvari na tim kapijama. Da su pitali ko je, pa je rekao Džebrajl, ko je s tobom Muhammed, zar je njemu već objavljeno i poslato? Jest, i onda su ih pustili dalje. Pa su prošli pored drugo nebo. A inače u hadisima se spominje da razlika između od jednog neba do drugog i od zemlje do zemaljskog neba je 500 godina hode, odnosno putovanje. 500 godina putovanja. Uzdizanjem na drugo nebo, tu je sreo poslanike, sreo je Adem alejhiselam, koji ga je priznao njegovo poslanstvo, poselamio. I vidio je Adema tada, alejhiselatu vesselam, kad pogleda na desnu stranu, nasmije se. Kad pogleda na lijevu stranu, zaplače. I objašnjeno mu je da je Adem alejhiselam, kad pogleda na desnu stranu, vidi svoje potomke koji će u džennet, pa se smije. A kad pogleda na lijevu stranu, vidi svoje potomke koji će u džehennem, pa se rasplače. Penjao se na drugo nebo. Ne spominje se šta se nalazi na drugom nebu. Kur'an kaže da se zvijezde i ova nebeska tijela koja znamo stvorenja ovozemaljskog neba. A da na svakom nebu su stanovnici meleci. U Muslimovom sahihu se spominje da je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nema na nebesima da može staviti četiri prsta, a da nema meleka na seđdi, na ruku, u ibadetu Allahu dželešanu. Uzdigavši se iznad drugog neba ponovo kapije, prolaz isto, sreće poslanike, ide od jednog do drugog dok nije došao do Ibrahima alejhiselam. Kada je došao do Ibrahima alejhiselatu vesselam, vidio ga je naslonjenog na Bejtul Ma'mur. Bejtul Ma'mur spominje se u Kur'anu u suri Tur, to je Kaaba za meleke. I spominje se u predanjima da ona je tačno iznad Kaabe na zemlji, kad bi pala, pala bi na našu Kaabu. I da u tu Kaabu dnevno uđe 70.000 meleka za ibadet i nikad se ne vrate isti meleci. I zbog toga Allah dželešanu i napominje ljude: "Vala ya'lamu junuda rabbika illa hu." Vojske gospodara tvog zna samo on. I ta čovjek vidi u stvari koliko je jadan prkos, inat čovjeka, nezahvalnost čovjeka, psovanje čovjeka, griješenje čovjeka, koliko je jadno to. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Čovjek nama govori, navodi primjere, ko će oživjeti kosti kad istrohnu, a zaboravio je kako je stvoren. قُلْ يُحْيِيهَ الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ. Reci, oživit će ih onaj koji ih oživio prvi put. Jadan je čovjekov prkos, onaj koji ni u jednom trenutku ne zna kad će se zemlja otvoriti pod njim. Pa čak i da se ne desi nikakva prirodna katastrofa, svoj život ne drži u svojim rukama.
U svakom trenutku ne znaš kad će doći zaslanik gospodara tvog, pa će uzeti dušu. Zbog toga, kad čovjek nekada pokušava iz tih tekstova da dokuči tu te neke stvari, tu veličinu, Allah Đelešanu ostane jednostavno zapanjen. Nevjerovatno, recimo, između ostalog od čuda koje je Božji poslanik sa selem vidio tada na Mirađu, vidio je Džebraila u njegovom pravom obliku. I kaže da je vidio ga, na njemu je bilo 600 krila. Usporedbe radi, Lutov narod, Sodoma i Gomora, spominje se u historijskim izvorima da ih je bilo negdje oko 500.000. Pola miliona ih je bilo. Kažnjeni su, kako se spominje u Kur'anu, tako što ih je Džebrail na vrhu jednog krila, 500.000 ljudi, digao do oblaka, okrenuo ih naopako i bacio. Na vrhu jednog krila. A rekao smo ga je poslanik, ali sam vidio sa 600. 600 krila. Zato kad Lanšano opisuje do kuva, vlasnik velike snage, Džebrail, alejhi salatu vesselam. Posle toga, Džebrail alejhi salam je stao kad su prošli 7. nebo. I spominje se u Kur'anu, i spominje se u brojnim hadisima opis jednog stabla. Tu je kraj svijet. Sidratul Munteha. Lotos kod koga sve završava. Opisuje ga poslanik sa selem u takvim bojama. Neki komentatori hadisa kažu da je to bilo ono za svečanost dolaska poslanika sa selem te sobe. Nema ih na ovome svijetu. Tu je Džebrail stao i naišaretio mu da ide dalje. Kada je došao do svoje granice, najbliže što ikad prišao gospodaru svjetova, tada je rekao etehijatu lillah, wassalavatu, wattaibat. Svi pozdravi pripadaju Allahu, svi naši namazi i sva dobra djela. A onda ga je Allah Đelešanu posalamio. Assalamu alaike, juhan nebiju, rahmetullahi wa barakatuhu. Neka je selam na tebe, Allahov poslaniče, njegova milost i njegov bereket. A poslanik s.a.v. je tada proučio dovu, za, kako kaže u jednom hadisu, za svakog dobrog Allahovog roba na nebesima i na zemlji. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Spominje se u predanjima da je Džebrail alaihissalam, koji je bio dalje i slušao sve to, tada izgovorio tešehud, ešhedu an la ilaha illallah, wa ešhedu enne Muhammeden abduhu rasula. Taj dio ostao je kod nas zapisan da ga učimo na etehijatu svaki put. Nakon toga je fa auha ila abdihi ma auha, kako Alšanu kaže, svom robu je objavio što je htio da objavi, što je objavio. I između ostalog, propisao mu je namaz, 50 namaza u toku dana. To je bila prva naredba. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem se počeo vraćati. I došao je do neba na kojem je Musa alejhi ve sellem bio. Pa je Musa alejhi ve sellem rasplakao se. Kaže, zašto plačeš? Kaže, plačem jer će dječak koji će doći iza mene, to jest poslanik iza mene, mlađi po vremenu, imati više sljedbenika nego ja. Nije to Musa rekao iz zavidnosti, kaže ulema, nego i želje za dobrom. Jer i naš poslanik sa selem je rekao, ja ću se dičiti vašim brojem na sudnjem danu. To je želja za dobrom i za hajrom, a nikako zavidnost. A najbolji dokaz je nastavak razgovora. Pita ga Musa, šta ti je propisao tvoj gospodar? Kaže, propisao mi je 50 namaza u toku dana i noći. Neće to tvoj umet moći podnijeti, kaže. Idi, vrati se i traži od gospodara svoga da ti olakša. I vraćao se. Pogleda Džebraila, Džebrail mu pokaže da može. Zamoli. Snizi se za 5. Ostane 45.
ponovo pita, vraća se, pita ga Musa, šta ti je propisao tvoj gospodar? Kaže, smanjeno za pet. Kaže, neće to tvoj umet moći izdržati. Idi, vrati se, traži olakšanje još. I tako se je vraćao do pet. Dok nije uspostavljeno pet namaza. Pet namaza. Musa Aleksanov ga pita ponovo, šta ti je tvoj gospodar propisao? Kaže, pet namaza u toku dana i noći. Kaže, ja sam svojim Benu Israilu, sljedbenicima, propisao manje od toga, pa nisu izdržali. Vrati se i traži još olakšanje. Kaže, stid me više da se vraćam gospodaru svome. Zadovoljan sam sa pet dnevnih namaza u toku noći. I dana. A onda se je čuo glas. Propisao sam svojim robovima svoj farz. Ja kad nešto kažem, to se ne mijenja. Ko klanja pet, pisat će mu se kao da je klanio 50. Znači, ko klanja pet vakata namaza, biće mu upisano kao da je klanju u toku dana 50. A onda na tih 50 ide ona nagrada koja je obećana u hadisma od 10 puta pa do 700 puta i više. Znači, u osnovi ko klanja namaze, piše mu se kao da je klanju 50. U toku dana inače. To je dokaz Allahove ljubavi prema namazu. I zbog toga kažu naši učenjaci, najveća naredba, najvažnija Allahova naredba kada je u pitanju odnos njegovih robova i njega je namaz. A najveća i najvažnija Allahova naredba kad su u pitanju vjernički, međuvjernički odnosi, međuljudski odnosi, jeste jedinstvo i nerazdvajanje safa. Dato mu je te noći namaz, dat mu je još jedan poklon iz posebnih riznica. To su zadnja dva ajeta sure El-Bekare. Kaže Boži poslanik sa srednjem, ko prouči zadnja ta dva ajeta sure Bekare, amina Resulu pa do kraja, bit će mu zaštita od svakog zla. Kaže Alija radijallahu anhu, kako bilježi Ibn Kesir u svom tefsiru, ne mogu zamisliti čovjeka da zaspije, a da ne prouči ta dva ajeta prije spavanja. Nakon toga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vraća. Laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra. Vidio je, Allah džellešanu opisuje to i kaže, vidio je velika znamenja, velika čuda svoga gospodara. Vraća se u Mešćid ul-Aksa. I iz Mešćid ul-Aksa vraća se u Meku. Prije zore. Svanjava zora. Objavljuje ljudima da je te noći otišao i vratio se iz Mešćid ul-Aksa, a nije spominjao Mirač, alejhi salatu vesselam. Samo Isra. Samo Isra. Tada su mušici u Mekki digli. Čak su došli njemu neki i rekli, hoćeš ti to reći javno pred ljudima, da pozovemo ljude? Kaže, hoću. Kaže, hoću. Pozovu ljude. Čak su otišli Ebu Bekru neki da likuju sada. Eto, imaju sad dokaz da čovjek neuzubila poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne govori istinu. Pa su otišli Ebu Bekru radijallahu anhu i kaže, jesi li čuo šta tvoj drug govori? Kaže, šta govori? Kaže, govori nam da je u jednoj noći otišao u Mešćid ul-Aksa i vratio se prije zore. A Ebu Bekr kaže, ako je li to rekao? Kaže, ako je to rekao, to je istina. I od tada je dobio nazive Siddik, najveći stepen imana. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve nema čovjeka da sam ga pozvao u vjeru, a da nije malo razmislio, osim Ebu Bekra radijallahu anhu. A u drugom hadisu kaže, kad bi se iman cijelog ummeta stavio na jednu stranu vage, a iman Ebu Bekra na drugu, prevagnuo bi iman Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Po konsenzusu uleme, najbolji insan od svih naroda ikada nakon vjerovjesnika. Radijallahu ta'ala anhu, velika novog ummeta. Najodabraniji čovjek u ljudskom rodu nakon vjerovjesnika. Jer se vjerovjesnici posebna kategorija ljudi, odabranici Allahovi s kojima se ne može nikom mjeriti ni uporediti. Nakon toga dolazi objava koja potvrđuje. Čak su tražili dokaze. Pa jedna njihova karavana malo zakasnila, nije došla. Pa im je poslanik sa selem tačno opisao na kojim su mjestu, kad će tačno doći, izračunao kad će tačno doći, na kojim mjestu su devu izgubili, kad su je našli.
I sve je bilo tako kako su rekli. A onda su tražili od njega da im opiše Mešhed ul-Aksa. On nikad nije bio, oni znaju da nikad nije bio u Mešhed ul-Aksa prije toga. Kaže i poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tada sam osjetio nelagodu jer se nije mogao sjetiti svih detalja. Ali onda mu je Allah dželešanu, kako stoji u predanju, podigao Mešhed ul-Aksa i kaže, gledao sam u njega i opisivao, a oni ne vide. Svaki detalj, sve, pa pitaju oni koji znaju gdje su bili, imali to tu, opis. Alejhi salatu vesselam. Sallallahu alejhi ve sellem. Profesore, evo ovo da kažem izlaganje bilo toliko živo i interesantno da nisam zaista našao za shodno ni jedan moment da bilo šta dodam, priupitam ili eventualno skrenem u nekom drugom smjeru. Vrijeme za ovu našu današnju emisiju je na samom kraju. Ukoliko imate neku zaista kratku poruku vezanu za ovaj događaj da je poručim našim gledaocima Bujrum, time ćemo završiti, druže. Muhammed alejhi salatu vesselam je najmilostiviji prema ljudima. Allah dželešanu je sve svoje poslanike, a posebno Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, odlikovao nad drugim ljudima. Davao im je ono što ljudima ne treba. Zbog toga neki naši učenjaci kažu, više volim vidjeti očima Božijih poslanika nego svojim očima. Jer sam sigurniji u oči Božijih poslanika nego u svoje oči. I mi također smo sigurni u oči Božijih poslanika sallallahu alejhi ve sellem nego u svoje oči. I molimo Allah dželešanu da nam ne uskrati čast slijedeње njegova, da nam ne uskrati čast da budemo sa njim zajedno na sudnjem danu, inshallah, jer sudnji dan je obećani susret prvi sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Molimo Allaha da tako i bude. Profesore, vama hvala. A poštovani gledaoci, bilo je ovo još jedno druženje u izdanju iz serijala Tahavijska akida. Nadamo se da ste uživali te da ćete i naredni put biti uz našu emisiju. Do tada, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.